Bez prisustva opozicionih odbornika u Bijeljini je danas održan nastavak 46. sjednice Skupštine grada Bijeljina. 16 odbornika aktualne skupštinske većine ponovo je izglasalo smjenu dva načelnika gradskih odjeljenja. Riječ je o Tomici Stojanoviću, načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne djelatnosti, na čijem mjesto je ponovo imenovan Mirko Nikolić. Umjesto Mileta Pejčića, načelnik odjeljenja za privredu i poljoprivredu, ponovo je izabran Slaviša Cacanović. Pored ostalog, u odbornici su usvojili informaciju o kršenju zakona od strane gradonačelnika Bijeljine zbog uplate 17.500 maraka nevladine organizacije Evropski pokret u BiH. Ova izvještaj prosljeđen je Centru javne bezbjednosti kako bi se istražile sumnje u zloupotrebe, a istraga je zatražena i za neke slučajeve zapošljavanja u gradskoj upravi, kao i za iznajmljivanje poslovnog prostora u kojem je smješten gradski odbor SDS-a. Sve su ponovljeni zahtjevi od prošli put vezano za korištenje prostora u javnom preduzeću Semberske novine, o zapošljavanju gospođe Burić u gradskoj upravi, o trošenju finansijskih sredstava za Evropski pokret Zenica od 17.500 maraka, zatim o javnom pozivu koji je morao da bude tender za rasvjetu na području našeg grada i čini mi se da bi to bilo sve ono što smo mi imali i naravno smatram da taj naš zaključak koji ćemo već sutra uputiti Centru javne bezbjednosti i specijalnom tužilaštvu da ćemo konačno dobiti neke odgovore. Danas je nadzorni odbor upoznao odbornike Skupštine grada da je gradonačelnik grada Bijeljine kao pokretač, inicijator i načelnik odjeljenja za stambene komunalne poslove kao načelnik koji je resorno nadležan za poslove obmanuo Skupštinu kad su pokrenuli odluku o rekonstrukciji javne rasvjete na području grada Bijeljine. Naime, oni su uputili predlog odluke Skupštine grada Bijeljine gdje se u preambuli odluke pozvali na član 7 i 11 zakona o komunalnim djelatnostima, što je u skladu sa zakonom, a u daljem tekstu članu 3 su se pozvali i rekli da će se poziv za prikupljenje pismenih ponuda za rekonstrukciju javne rasvjete u gradu Bijeljine vršiti putem javnog poziva, što je u potpunosti suprotnosti sa zakonom. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mičić nakon sjednice u obraćanju medijima odbacio optužbe aktualne skupštinske većine. Jedan od načina javne nabavke je i upućivanje javnog poziva. Prvo i osnovno, ta javna nabavka nije završena i nije niko još izabran. Drugo, ima komisija od 5 ljudi koja je to radila. Naravno da ima ogroman broj različitih ponuda, ja ne znam ni koji je raspon, ali ta priča oko toga je besmislena zato što jednostavno to niti je završeno, niti je izabran izvođač. Što se tiče priče oko, čuo sam priču koja je bila i prije i koja piše u onoj informaciji koja je dostavljena, oko Evropskog pokreta. Evropski pokret, tačno da mi plaćamo članarinu i mi nismo jedini, jedna smo od 75 opština u Bosni i Hercegovini koja podržava Evropski pokret. Evropski pokret, evo, zadnjih 15 godina, svake godine pravi povodom 9. maja dana pobjede, dana Evrope, u različitim gradovima proglašava, u različitim disciplinama kog je nivoa Evropa ili došla praktično u te lokalne zajednice. Skupštinsko zasjedanje je posjetimo prekinuto u ponedjeljak 1. avgusta zbog smrtnog slučaja u porodici gradonačelnika Mičića kako bi odbornici mogli da prisustvuju sahrani. Naredno, odnosno posebno, zasjedanje gradskog parlamenta u Bijeljini trebalo bi da bude održano već u ponedjeljak 8. avgusta, na kome će se naći dvije tačke dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa ove sjednice te stavljanje van snage odluke vezane za javni poziv za javnu rasvjetu.